Kao što građanstvo zna, na 4. kilometru je migrantski centar, ukupno ih ima 18 u Srbiji, na teritoriji 18 lokalnih samouprava, to je UNDP je na neki način to podržao i stupio u kontakt sa nama, pružajući nam podršku zato što smo mi kao domaćini prihvatili te ljude, izbjegle ljude iz drugih zemalja na svojoj teritoriji i zato su htjeli na neki način da se oduže lokalnim samoupravama, ima ih 18, na način da su odvojili određena sredstva, da ustanovama i javnim preduzećima koji neposredno pružaju usluge, migrantskom centru na 4. kilometru dodjele pomoć što se tiče rekonstrukcije objekata, nabavke opreme ili zapošljavanja određene kadrovske strukture. Mi smo identifikovali da od institucija koje neposredno pružaju usluge su Centar za socijalni rad, Dom zdravlja, pošto imamo upošljenog lekara i sestru preko Danskog savjeta za izbjeglice i osnovna škola Dušan Radović, koja je bila je vest skoro pre nedelju dana da su krenuli 10 ili 11 dece u toj školi, a pošto je ta škola da kažem najslabije infrastrukturno opremljena, mi smo baš tu školu izabrali i nezvanično sam dobio potvrdu da ono što smo hteli tamo da uradimo, a to je rekonstrukcija postojeće fizičke sale, potpuna, i pristupnih prostorija, hodnika, sanitarnog čvora i slačionica, da će to biti urađeno. Konačnu potvrdu dobit ćemo početkom oktobra, mjeseca 5. ili 6. oktobra, kada zaseda upravni odbor UNDP-a, programa za razvoj. I tada očekujemo konačnu potvrdu. Po dobijenju potvrde radovi bi krenuli tokom zime, a u potpunosti bi bili završeni na proleće. Mi smo poslali predmet predračun radova, prema tom predmetu predračunu radova zamenio bi se parket u postojećoj sali, onda ventilatori, fasadno-molerski radovi bi se izveli u potpunosti, stolarija bi se zamenila, također kancelarija za profesore fizičkog vaspitanja sa kompletnim inventarom, hodnik pristupni do slačionice, također sanitarni čvorovi i slačionice, tako da bi taj prostor i sala i oko sale, te pristupne prostorije dobile novu celinu i faktički bi bile posle te rekonstrukcije nove. Ta deca koja je Dušan Radović će dobiti za sada adekvatniju salu i bolje uslove za obavljanje fizičke aktivnosti, dok ne nađemo prostora, para, da u neko dogodno vreme ne završimo tamo adekvatnu salu koja je većih dimenzija. Što se tiče pomoći javnim preduzećima, UNDP je angažovao agenciju, to su ljudi sa saobraćajnog fakulteta, Centar za urbani razvoj dolazio i razgovarali su sa direktorima javnih preduzeća šta im treba od opreme, od mehanizacije, od vozila, i vodovod i komunalac su dostavili ono što im je najurgentnije i također za njih čekamo potvrdu 5. ili 6. oktobra kad zaseda upravni odbor da vidimo šta će od vozila, mehanizacije ili opreme dobiti ta dva naša javna preduzeća.